zajedno stvaramo mogućnosti. Super niska cena u salonu nameštaja Tahirović. Trpezarijski 100 Axel 17.126 dinara. Trpezarijski 100 Forest 17.126 dinara. Akcija traje do isteka zaliha. Cijenjeni gledalci radio televizije Novi Pazar, dobroveče, pratite Presek, informativnu emisiju koje se podsjećamo najvažnijih događaja tokom minule nedjelje, ali i emisiju u kojoj saopštavamo najnovije informacije. Na trgu Isabega Isakovića u Novom Pazaru klanjena je dženaza podpredsjedniku Narodne skupštine Srbije i predsjedniku Stranke pravde i pomirenja Rahmetli Muameru Zukorliću. Dženazi je prisustvovao veliki broj građana Novog Pazara, Sandžaka i Srbije, ali i zemalja regiona. Nakon podne namaza te učenje Kur'ana, prisutnima se obratio Zukorlićev saradnik Jahja Fehratović. Dragi muftija, mi kojima si bio više nego lider, kojima si bio roditelj, prijatelj, ovdje, ovoga trenutka, kažemo da ćemo svim svojim bićem, svojim životom nastojati da prenesemo, da ponesemo ove bajrake koje si nam ostavio. Prisutima se obratio predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, Mevlut Efendija Dudić. Pokušavao sam mnogo puta da kažem da ne trebamo da trčimo, već da hodimo. Kao što je znao, trčao je, jer je vjerovao i bio ubjeđen da neće duga vijeka biti. 51 godinu. Bivši reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafa Efendija Serić poručio i podsjetio između ostalog da će svako biće okusiti smrt. Nemojte reći za velike ljude da su umrli, oni su samo preselili iz prolaznog u vječni svijet. Ovaj prolazni na kojem mi još ostajemo, muftija, evo ovdje na trgu Gazi Muammer Bega, ti dajemo bejat da ćemo biti i slijediti tvoj put i tvoje riječi kao nekoga koji je ostavio svoj trag. Dženazu namaz predvodio je aktualni reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. On je u obraćanju poručio da je ovo dan tuge za sve Bošnjake. Oprostiti se od čovjeka kakav je bio Muammer nije lako, ali sve nas ovdje u Sandžaku i tamo u Bosni i preko mora jednog i preko mora drugog želim posjetiti na ono što je kazao Hazreti Ebu Bekir na dženazi Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. A kazao mu je: Men kane ja'budu Muhammeden, fa inne Muhammeden kad mat. Wa men kane ja'budu Allahe, fa inne Allahe hayyun la yamut. Oni koji su obožavali Muhammeda, nek znaju da je Muhammed umro. A oni koji su obožavali Allaha, Allah je živ, ne umire. Rahmetli Muammer Zukorlić prema svojoj želji ukopan je u selu Orlje. Mnogobrojne javne ličnosti, predstavnici političke, diplomatske zajednice, civilnog društva kao i građani došli su da se upišu u knjigu žalosti koja je otvorena u prostorijama Stranke pravde i pomirenja. Podsjećamo, povodom smrti zastupnika u Skupštini Srbije i predsjednika Stranke pravde i pomirenja Muamera Zukorlića, grad Novi Pazar proglasio je 7. novembar danom žalosti. Gradska uprava dobila je građevinske dozvole za korišćenje rijeka Raška, Trnavica i Jošanica. Narednih mjeseci bit će rađene eksproprijacije zemljišta. Ti projekti vrijedni su 7 miliona eura. Ovaj vredan i značajan projekat korišćenja reka Raška, Jošanica i Trnavica zahteva detaljno pripremljenu dokumentaciju.
Građevinske dozvole su dobijene. Sada slede i ostali postupci neophodni kako bi se sa realizacijom ovog projekta počelo što pre. Dobili smo 3 građevinske dozvole za korišćenje naših reka u gradu, korišćenje reke Jošanice, reke Raške i reke Trnavice. Ukupna vrednost ovog projekta je oko 7 miliona eura. Reka Raška otprilike korito otprilike će biti dužine 2600 metara, reka Jošanica 1000 metara i reka Trnavica oko 3600 metara. Radi se o veoma bitnom projektu za očuvanje životne sredine, čuvanje prostora, naročito imanja kroz čije prolaze ove reke. Znači, mi smo u proceduri koja traje skoro 2 godine, uspeli smo da dobijemo građevinsku dozvolu. Sljedeća faza nam je završetak procedure eksproprijacije. Za realizaciju ovog projekta potrebna je saradnja građana sa predstavnicima gradske uprave. Apelujem na građane da sarađuju sa gradskom upravom vezano za proceduru eksproprijacije zemljišta. Radi se prvenstveno o interesu svih građana, onda i o njihovom interesu. Na taj način će zaštititi svoje imanja od plavljenja, zaštitit će prostor koji, odnosno rečna korita, mi ćemo korišćenjem da uklonimo i fekalne kolektore koji su uključeni direktno u rečna korita. Tako da, realno, mnogo bitan projekat za ceo grad i mi već smo krenuli u proceduru traženja sredstava, odnosno razgovore sa ljudima iz javnog preduzeća Srbija voda, na koji način da obezbedimo sredstva za realizaciju regulacije ovih reka. Najduže rečno korito koje će projektom biti regulisano je na Trnavici od ušća sa Jošanicom do fabrike Bros u dužini od 3,6 km. Reka Jošanica će biti ukorićena od postojeće regulacije, tačnije od Stambol džamije do stadiona u Šutenovcu. A nastavak korićenja reke Raške planirano je do Vareva. Iz gradske kase duplirana su sredstva namijenjena radovima na održavanju i čišćenju riječnih korita u Novom Pazaru. Obilazeći radove na Trnavici i Jošanici, gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac i njegovi saradnici najavili su realizaciju značajnih infrastrukturnih i brojnih drugih projekata u cilju zaštite rijeka na teritoriji grada. Oko 10 miliona dinara košta održavanje riječnih korita, odnosno aktuelni radovi. Sredstva su minimalna u odnosu na ono kolika bi bila sanacija štete da su korita nesređena i zapuštena, jer bi sigurno uslijed velikih kiša došlo do izlivanja. Rukovodstvo grada, koje svake godine iz budžeta izdvaja značajan novac za ove aktivnosti, svjesno je da se svaki uloženi dinar u prevenciju višestruko isplatio. Biševac je podsjetio da su u tom cilju izgrađene i brane na više lokacija. To je sigurno u prethodnom periodu spasilo građane Novog Pazara i naselja koja su pored reka od velikih poplava. Pored toga što smo izgradili, grad Novi Pazar svake godine izdvaja novčana sredstva za održavanje, čišćenje rečnih korita i čišćenje tih brana. Tako da je to najbolja prevencija od poplava. Ove godine smo izdvojili duplo više sredstava za čišćenje oko 9 miliona i 600 hiljada dinara za čišćenje rečnih korita i brana, tako da bi što bezbednije dočekali zimu i jesen i najbolja prevencija od mogućih velikih vodostaja i poplava. U narednom periodu u mnogim naseljima u Novom Pazaru realizovat će se mnogi značajni projekti koji će doprinijeti zdravijoj životnoj sredini, ali i poboljšati kvalitet života građana. Grad Novi Pazar je dobio dozvolu za korišćenje reka u dužini od 7 km. To je reke Jošanice, Raške i Trnavice, koja će puno značiti, ja kažem, i biti bezbednost od poplava. A druga stvar, dobili smo zajedno sa Ministarstvom građevine projektante, koje će u sklopu projekta za čistiju Srbiju odraditi kolektore i sekundarnu kanalizaciju u dužini od 110 km, tako da će se pored ovih korita raditi uporedo i kanalizacija i kolektori kako bi naše reke bile čiste.
Kolika je važna ova jesenja priprema riječnih korita, odnosno proširivanje i čišćenje od smeća koje bacaju nesavjesni građani, znaju upravo naši sugrađani koji žive duž korita rijeka Jošanice i Trnavice. Sjećaju se nemili slika godinama unazad kada su one nabujale i napravile veliku materijalnu štetu. Za Dnevnik radio televizije Novi Pazar, Aleksandar Nićiforović. U okviru redovnih aktivnosti radi se na čišćenju svih riječnih korita na teritoriji Novog Pazara, ali i održavanju brana. Grad je duplirao sredstva za ovu godinu, a intenzivno se radi zbog najavljenih i obilnih kiša koje su najavljene za naredne dane. Već nekoliko godina intenzivno se radi na čišćenju rečnih korita, kao i antierozivnih brana, pa je tako i ove godine nastavljena akcija koju sprovodi grad Novi Pazar, a preko lokalnog javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta. U okviru godišnjeg održavanja rečnih korita na teritoriji grada Novog Pazara trenutno prisustvujemo radovima na Banjskoj rijeci, to je ušću Banjske rijeke. Pre neki dan je rađeno čišćenje Deževske rijeke, u isto vrijeme se izvode radovi i na ušću Trnavice kao i na dijelu Jošanice, dok su ekipe i na Izbiškoj brani i na reci Ljudskoj. Ove godine je grad Novi Pazar izdvojio skoro duplo više sredstava za čišćenje, tako da ćemo spremno ući u predstojeću zimu i sezonu kiša, što nam daje dodatnu sigurnost od poplava potencijalnih u nekom periodu naredu. I apel građanima da ne bacaju smeće u reku? To bi trebalo da se podrazumeva, ali nažalost moramo da apelujemo na taj neki deo nesavjesnih ljudi, iako je znatno veći broj savjesnih ljudi i sve više akcija koje pokreću sami građani, ali nažalost imamo i dalje tih nesavjesnih ljudi koji otpad bacaju u rijeke i tako zagađuju život i sebi i svim ostalima. Znači, javna gradska preduzeća su uvijek na usluzi građanima. Ukoliko je to građevinski otpad, ukoliko je bilo kakav kabasti otpad, slobodno neka pozovu, doći će kamioni da to preuzmu, tako da nikakve potrebe nema da se to odlaže u korita rijeka. Kako bi u sezoni kiša i padavina grad bio spreman, radnici HSI-skog gradnje angažovani su na čišćenju svih rečnih korita, ali i brana. Pa se tako danas radilo na čišćenju brane na Sebečevskoj reci, a naredni dana u planu je sređivanje i ostalih. Povodom saznanja da u pojedinim naseljima građanima na kućnu adresu ne stižu računi za čije dostavljanje je nadležna filijala Pošte Srbije u Novom Pazaru, gradonačelnik Nihat Biševac sastao se sa upravnikom Pošte u Novom Pazaru Goranom Jankovićem, imajući u vidu da je situacija u kojoj Novopazarci za računima tragaju po kutijama u svojim naseljima, o čemu svedoči snimak koji ovih dana kruži društvenim mrežama, gradonačelnik je zatražio hitno reagovanje. Na sastanku je zaključeno da je u 21. vijeku i u eri savremenih tehnologija takav odnos prema građanima nedopustivi, da je pošta dužna da u najkraćem roku uspostavi normalan sistem funkcionisanja u cilju zaštite interesa Novopazaraca. Grad Novi Pazar posljednjih godina sve više ulaže u obrazovanje, kako u infrastrukturne projekte, tako i u dobre đake, studente i njihove mentore. Jedan od velikih problema sa kojim se grad suočavao jesu blokade računa većine škola na teritoriji grada. Tome je došao kraj jer je, zahvaljujući angažovanosti grada, u blokadi ostala samo još jedna škola, a i ta blokada će uskoro biti sređena. 2016. godine 11 škola je bilo blokirano i to je bio jako veliki iznos, negde oko 26-27 miliona, ali to je što se tiče blokada. Međutim, postoji osnovno dugovanje, tako da se taj dug duplirao. Od 2016. godine uložili smo veliki napor da bi te škole razblokirali. Jednostavno, nijedan projekat nije mogao maltene da se uradi ako je škola u blokadi. I stvarno smo se maksimalno potrudili. Budžet se uvećavao iz godine u godinu da bi mogli da postignemo to što je bilo opterećenje za 11 škola. Tako da budžet od 2016. pa do danas sa ovim rebalansom uvećao se mnogo. Tad je bio 121 milion, a sada posle rebalansa 279 miliona i 700 hiljada dinara.
Međutim, nije samo budžet merodavan, grad izdvaja i druga sredstva, sad je posle rebalansa izdvaja se 60 miliona da bi se stvorili bolji uslovi za rad u predškolskom uzrastu, pa onda kroz osnovno i srednje obrazovanje. Inače, što se tiče blokada, ostale su tri škole, to je škola Jovan Jovanović Zmaj, onda osnovna škola Avdo Međedović i osnovna škola Jošanica. Ove tri škole imali su problem pored ličnih dohodaka i još i materijalni troškovi. Jovan Jovanović Zmaj i Avdo Međedović. Nazad dve godine, tri, imala sam nekoliko sastanaka sa sindikatima, sa predstavnicima ovih škola. Čak i predstavnici iz Beograda sindikata su dolazili da bi učestvovali u toj raspravi gde su predstavnici tražili da lične dohodke isplati grad. Međutim, to je nemoguće jer zna se da lični dohodak u obrazovanju zadužen je Ministarstvo prosvete. A mi smo za materijalne troškove, za jubilarne nagrade, za putne troškove. Međutim, mi smo mogli da otplatimo taj deo, ali postoje još jedan problem, a to su bile jubilarne nagrade gde su radnici blokirali svoje škole normalno sa potražnjom za jubilarne nagrade. Isplatili smo jubilarne nagrade da bi mogli da i razblokiramo ove škole. Međutim, blokada što se tiče jubilarnih nagrada nije povučena. I ko to treba da radi? Te blokade povlače oni koji su blokirali. Oni koji su blokirali, da. Ja kao prosvetni radnik sam blokirala, kada dobijem tu uplatu treba da povuče. Treba da povuče. Inače, sve uplate koje idu, ako blokada nije povučena, ona i dalje ide na tu blokadu. U razgovoru sa direktorima ovih škola dobila sam obećanje da će da se potrude oni da kod advokata ili kod izvršitelja da povuku tu blokadu. Kako komentarišete to da iako su prosvetni radnici dobili ono što im pripada, te jubilarne nagrade, da i dalje ne povlače te blokade? Zbog čega? Znate kako, dešavalo se i kod ostalih škola da su radnici koji su tužili nisu povukli blokadu, da su dva puta primili ta ista sredstva, a nisu ih vratili. Gradsko vijeće Novog Pazara usvojilo je na posljednjoj sjednici odluku o raspisivanju konkursa za stipendiranje najboljih studenata u nastavnoj 2021. i 2022. godini. Konkurs će biti otvoren do 30. novembra, a potrebna dokumentacija nalazi se na sajtu grada. Pravo da konkurišu imaju studenti sa prebivalištem u Novom Pazaru koji studiraju na visokoškolskim ustanovama čiji je osnivač Republika Srbija, ali i studenti iz Novog Pazara koji studiraju na državnim univerzitetima u inostranstvu. Šef kabineta gradonačelnika Samir Lekić ističe da je najvažniji uslov konkursa kao i do sada prosečna ocena, a pravo da konkurišu imaju studenti čiji je prosek ocene 9 ili više. Naši najbolji studenti će već od sutrašnjeg dana imati priliku da sa našeg sajta skinu svu neophodnu dokumentaciju kako bi se na vreme prijavili za ovaj važan konkurs. Ono što želim da napomenem jeste da je prošle godine grad Novi Pazar stipendirao više od 70 studenata i da ove godine očekujemo da će taj broj biti i veći. Kada se tiče uslova ovog konkursa, ono što želim da napomenem jeste da je najvažniji uslov taj koji se tiče prosečne ocene naših studenata, a i važna je ta maksimalna efikasnost tokom studiranja. Ovaj konkurs ima i tu jednu socijalnu dimenziju u tom smislu što se na ovaj konkurs mogu prijaviti svi oni studenti bez roditeljskog staranja i na njih se neće odnositi ovaj uslov koji se tiče prosečne ocene. Stipendiranje najboljih studenata samo je jedan aspekt dugoročne opredeljenosti lokalne samouprave da ulažu u kvalitet obrazovanja i podrži stvaranje mladih stručnih kadrova u različitim oblastima. Pokretanje inicijative za liberalizaciju graničnog prelaza Špiljani između Srbije i Crne Gore, kako bi prelazak ljudi i robe bio olakšan, logistika u organizaciji sandžačkih igara, ali i prekogranična saradnja u svim oblastima, teme su o kojima je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac razgovarao sa delegacijom iz Rožeje, koju je predvodio predsjednik Skupštine opštine Almir Avdić. Predsjednik Skupštine opštine Rožaj Almir Avdić kazao je da su se sve teme ticale unapređenja odnosa i saradnje između grada Novog Pazara i opštine Rožaje. Prekogranična saradnja te olakšano kretanje ljudi i robe samo su neke od njih.
jer se to tiče taj granični prelaz naših građana i mi smo jako zainteresovani da se taj granični prelaz liberalizuje. Naravno, to nije u ingerenciji niti opštine Rože, niti grada Novog Pazara, ali bi dobro bilo da inicijative krenu upravo iz ovih dva gradova i da na neki način damo i smjernice, ukoliko naravno instance na državnom nivou i jedne i druge države budu prihvatile tu inicijativu, da u doglednom vremenu prihvate je i naravno da vide tehničke mogućnosti da li izvodivo liberalizacije granice između Crne Gore i Srbije. Naravno, mi smo tu da ono što se tiče naših građana da unaprijedimo uslove, da bude što lakši protok i robe i ljudi na tom graničnom prelazu, jer ipak moramo na neki način naći spone i način povezivanja kako bi ipak olakšali i posjete, kako bi olakšali turističku, ekonomsku i svaku drugu saradnju između naših građana. Iako se teritorijalno ne graniči sa opštinom na severu Crne Gore, Novi Pazar i Rožaje su višestruko povezani, kazao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Značaj liberalizacije na graničnom prelazu utoliko je veći. Pre svega liberalizacija graničnog prelaza za građane Novog Pazara, Rožaja, Crne Gore i Srbije, koja bi doprinela puno boljoj komunikaciji, pre svega što se tiče i razvoju turizma. Znamo da smo blizu, da i grad Novi Pazar i opština Rožaje i Sandžak ima puno toga da ponudi i u tom polju smo razgovarali. To uputit ćemo jedan zajednički zahtjev što se tiče svak svojim vladama, u sklopu mogućnosti koju može da se ostvare. Nakon 17 godina Rožaje će biti domaćin sandžačkih igara, sportske manifestacije sa dugogodišnjom tradicijom. Sagovornici su se složili da Novi Pazar kao tradicionalno sportska sredina u značajnoj meri može pomoći i pružiti logistiku, a ekipe iz ovog grada uzet će učešće u takmičenjima koja će biti organizovana. O istim pitanjima delegacija iz Rožaja razgovarala je i sa rukovodstvom opštine Tutin, predsjednikom Salihom Hotom i predsjednicom Skupštine Fazilom Ferizović-Berović. Predsjednik Skupštine opštine Rožaje Almir Avdić, sekretar Amer Dacić i menadžer te lokalne samouprave Mirsad Đuđević posjetili su opštinu Tutin, gdje su razgovarali sa predsjednikom Salihom Hotom i predsjednicom Skupštine opštine Fazilom Ferizović-Berović. Ovom prilikom pokrenuta je inicijativa da se od nadležnih srbijanskih i crnogorskih institucija zatraži liberalizacija prelazaka na graničnim prijelazima koji se nalaze na teritoriji ove dvije opštine zbog potreba građana i privrede koji su čvrsto povezani u našoj graničnoj regiji. Ono što je jako bitno da smo na ovakvu jedno razmišljanje temu, na ovakvu jedan problem našli puno razumijevanje i u opštini Tutin koja je također zainteresovana za rešavanje ovog problema i vjerujem da ćemo eto uz jedno puno razumijevanje državnih organa ipak naći rješenje kako bi se u nekom tehničkom smislu ova granica olakšala, liberalizovala za promet roba i ljudi. Također smo imali jednu temu vezano za organizaciju sandžačkih igara. Kao što znate, Rožaje je preuzela organizaciju sandžačkih igara za 2020. ali zbog pandemije smo odložili samu organizaciju i tako da će se u narednom periodu, u toku 2022. godine, organizovati sandžačke igre u Rožajama, ako budu uslovi naravno zadovoljavali. I na neki način smo eto, u komunikaciji sa predsjednikom opštine i predsjednicom Skupštine opštine Tutin da izađu u susret onoliko koliko budu mogli da pomognu i samu organizaciju u Rožajama. Mi smo nekako uvek imali dobru saradnju, ali mi je drago da smo ovog puta nekako to i formalizovali i prebacili na institucije. Otvorili smo mnogo dobrih tema danas. Predsjednik Skupštine je i rekao, jedna od najvažnijih jeste i ta liberalizacija graničnog prelaza. Svesni smo da smo mi ovde vezani i porodično i ekonomski i na svaki drugi način. Nadam se da će ova inicijativa biti na kraju i uspešna. Također smo pričali o nekim zajedničkim projektima, o toj negde međuopštinskoj saradnji. Nadam se da će taj svaki sljedeći sastanak biti radnog karaktera i da će negde iz svega toga izaći neki dobri projekti i neka za nas bitna rešenja. Na teritoriji opština Tutin i Rožaje postoje dva granična prijelaza između Srbije i Crne Gore i to u Špiljanima i na Vuči.
Novi Pazar i zvanično ulazi u projekat postavljanja solarnih panela za koji će uskoro biti raspisan konkurs. Ugovori o sufinansiranju programa potpisani su između predstavnika Ministarstva rudarstva i energetike i 37 lokalnih samouprava. Ugovore je uručila ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović, koja je izjavila da je država sufinansiranjem projekata za zamjenu stolarije i ugradnju solarnih panela pokrenula najveći proces koji će trajati u našoj zemlji narednih nekoliko godina, a to je proces zdravije, održivije i zelene Srbije. Ciljevi su davanje podsticaja za ugradnju solarnih panela i smanjenje potrošnje energije na nacionalnom nivou, niži računi za domaćinstva i zdravija životna sredina. Moramo da pomognemo, da moramo novcem da pomognemo domaćinstva da zaista krenu u proces tranzicije, da krenu u promene stolarije i da krenu u postavljanje solarnih panela. Zato država zajedno s jedinicama lokalnih samuprava od tog ukupnog iznosa troška 50% daje Ministarstvo rudarstva i energetike zajedno sa jedinicama lokalnih samuprava. Ono na čemu ćemo raditi u sljedećoj godini, dakle ovo nije jedan pa posljednji konkurs ka jedinicama lokalnih samuprava. Tokom sljedeće godine bit će nekoliko javnih poziva i za zamenu stolarije, ali isto tako i za postavljanje solarnih panela. Učinit ćemo sve da svako domaćinstvo u Srbiji ima mogućnost, ukoliko ima potrebu za tim, da menja svoju stolariju, izoluje svoj stan ili kuću ili postavlja solarne panele. Podsjetimo, građani koji konkurišu i ostvare pravo na subvenciju za ugradnju fotonaponskih ćelija za proizvodnju električne energije, odnosno solarnih panela, dobit će subvenciju od 50%. Dakle, nešto slično kao i sa projektom zamjene ložišta. Ovoga puta proizvodimo električnu energiju. Građani će moći da proizvode za svoje lične potrebe, ali će biti prikačeni na elektroenergetsku mrežu uz projekat i odobrenje nadležnog EPS-a. Moće da prodaju električnu energiju, ona koja je viša, koju nisu potrošili elektroprivrede Srbije, za što će dobijati također nadoknadu. Pred građane koji odluče da konkurišu za sredstvo u ovom projektu biće postavljeni upitnici na koje će morati da odgovore, ali i određeni uslovi. Rešeni imovinsko-pravni odnosi, vlasništvo nad objektom i plaćeni porezi samo su neki od njih. Uslovi i limiti odnosit će se i na sam iznos dodeljenih bespovratnih sredstava. S obzirom da je maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednom kilovatu 70.000 dinara, to praktično znači da će po domaćinstvu biti dodeljeno maksimalnih 420.000. O validnosti prijava i u ovom slučaju odlučivaće komisija koju će formirati gradsko veće, a o svim detaljnim informacijama nakon raspisivanja konkursa građani će moći da se informišu u sredstvima javnog informisanja te na zvaničnoj internet prezentaciji grada. Novi Pazar je u samom vrhu lokalnih samouprava u Srbiji po razvijenosti elektronskih usluga. Nedavno je promovisano 8 novih usluga koje je gradska uprava razvila uz podršku vlade Švajcarske kroz program SwissPro. Na gradskom sajtu pod sekcijom usluge postoji čitav niz već pripremljenih zahtjeva za brojna dokumenta koja građani na ovaj način mogu dobiti od raznih vrsta izvoda, uvjerenja i prijeva. To Novi Pazar svrstava među prve i najefikasnije lokalne samouprave po razvijenosti je usluga u zemlji. Nedavno su promovisane i nove elektronske usluge koje su razvijene preko programa SwissPro. Grad Novi Pazar je bio u prethodnom periodu bio jedno od 35 lokalnih samouprava koje je realizovao projekat upravo po meri građana koji se realizuje u okviru programa unapređenje dobre uprave koja je finansira vlada Švajcarske i vlada Republike Srbije. U okviru tog programa projekta razvijeno je 79 modela elektronskih usluga gdje smo mi u prvoj fazi od prošle sedmice na nacionalnom portalu e-uprave publikovali 8 novih usluga gdje građani mogu znači vrlo jednostavno da ostvare pravo ispred organa grada Novog Pazara. Ove godine putem e-uprave gradskoj upravi Novi Pazar upućeno je više stotina zahtjeva za izdavanje različitih dokumenata. Na dan čistog vazduha koji se obilježava u cijelom svijetu 3. novembra na teritoriji Srbije realizovana je velika akcija pošumljavanja u organizaciji Šumske uprave Novi Pazar i Šumskog gazdinstva Šumarstvo iz Raške. Na lokalitetu Medenovac na Rogozni zasađeno je 3000 sadnica smrče. Strmine Rogozne na lokalitetu Medenovac od danas su bogatije za 3000 novih stabala smrče.
Ovom akcijom Šumska uprava Novi Pazar i Šumsko gazdinstvo Šumarstvo iz Raške dali su doprinos nacionalnoj akciji na Svetski dan čistog vazduha, koji se širom sveta obeležava kao podsjetnik da je vazduh uslov života, ali i upozorenje na opasnosti izazvane prekomernim zagađenjem. Javno preduzeće Srbije Šume je uzelo učešće na čitavoj teritoriji Srbije Šuma da čitavoj teritoriji Srbije oprostite da izvrši pošumljavanje određen broj sadnica. Što se tiče konkretno Šumske uprave Novi Pazar, mi danas na lokalitetu Medenovac pošumljavamo 3000 sadnica smrče. Meštani Brđana i Trnave svesni su značaja čistog vazduha, pa su se bez dvoumljenja odlučili za učešće u ovakvoj akciji. Bez drveća nema ni vazduha. Lep osjećaj. Treba ovo održavati. Tu smo danas na relaciji Medenovcu. Radimo na ovom goletu ove satnice. Borove. Je li naporno? Pa nije. Nije. Mladi smo. Radimo. I udišete čist vazduh. Jest, pre svega, to je najbolje. Šumski ekosistem zauzima 52% ukupne teritorije Novog Pazara, što je iznad republičkog proseka. Može se kaže da grad Novi Pazar ima trenutno pošumljenost, šumovitost od 52%, što je u odnosu pohvalno na odnosu na šumovitost celokupne Srbije koja trenutno iznosi 29%. Ovo nije jedini dan kada se vodi računa o pošumljavanju. Prema jesenjem planu, Šumska uprava Novi Pazar zasadiće 30.000 sadnica na površini od 12 hektara na različitim lokacijama. U akcijama pošumljavanja svi građani koji to žele mogu dati doprinos svima nama i generacijama koje dolaze. Mogu se javiti Šumskoj upravi da daju doprinos u pošumljavanju i mi ćemo organizovati prevoz i doručak i sve ostalo što je potrebno ako imaju želju da pomognu u pošumljavanju. Pored šefa Šumske uprave Novi Pazar, sadnicu smrče na Rogoznina, Svetski dan čistog vazduha zasadio je i zamenik direktora Šumskog gazdinstva u Raški, Asmir Ahmatović. Nove sadnice bile su povodi za obilazak ranije zasađenih stabala na ovom lokalitetu. Sadnja šume je, kažu stručnjaci, uspešna ako 80% od ukupnog zasada uspe da izraste u mlada stabla. Cijenjeni gledaoci, pratili ste presek radio televizije Novi Pazar. Želim vam prijatno veče i ostatak vikenda.